Rasim Ljajić, ministar rada i socijalne politike Republike Srbije, posjetio je Fenerbahčev stadion Šukru Saracoglu. Ljajić je sa delegacijom obišao stadion u pratnji Mirsada Turkčana, uspješnog člana košarkaškog kluba Fenerbahče Ulker. Delegaciji se priključio i Turgut Açar, Fenerbahčev direktor za međunarodne odnose. Nakon obilaska stadiona, ministar Ljajić i delegacija bili su gosti radio televizije Fenerbahče, nakon čega su obišli i redakciju časopisa Fenerbahče, gdje su se upoznali sa bivšim predsjednikom Fenerbahčea Farukom Ilgazom, koji se u tom trenutku nalazio u redakciji. Faruk Ilgaz, koji je svoja iskustva i svoje uspomene podelio sa ministrom Ljajićem, porazgovarao je sa svim članovima delegacije i fotografisao se sa njima. Gosti su obišli radnju Maraton Fenerium i članovi delegacije su sa velikom pažnjom razgledali artikle koji se prodaju u ovoj radnji. Sljedeća destinacija bio je i Fenerbahčev muzej, gdje su se članovi delegacije upoznali sa istorijom Fenerbahčea, osvojenim trofejima, a upoznati su i sa detaljima koji su zabeleženi kada je stadion Fenerbahčea posjetio Mustafa Kemal Atatürk. Ministar Ljajić se na kraju sastao i sa potpredsjednikom Muratom Ozajdinlijem, nakon čega se upisao i u knjigu časti. Ozajdinli je poklonio ministru Ljajiću plaketu i dres na kojem je ispisano njegovo ime. Poklone su dobili i domaćini. Zastavu fudbalskog kluba Novi Pazar, dres na kojem je ispisano ime Aziza Yildirima i šal na kome piše Fenerbahče i Novi Pazar. Ministar Rasim Ljajić je nakon obilaska rekao da je veoma srećan zbog posete fudbalskom klubu Fenerbahče i dodao da će prijateljstvo dva kluba Fenerbahča iz Turske i fudbalskog kluba Novi Pazar postati još jače.